To je vaš mišljenje studenta. Šta bi vi uradili sa ovoliko novca koliko pojedine nevladine organizacije u Crnoj Gori dobije? Milijonski iznosi, čini mi se. Postoji floskula da je na mladima svijet ostaje. Ja vjerujem da je to velika istina. Smatram da su to ogromna novčana sredstva i mislim da postoje mnogo načina da se to utroši na jedan adekvatan način. Prije svega se pomogne društvu u cjelini. Što tiče studenta, mi konkretno studenti u Bijelovom Polju, posebno studenti prava, nemamo nekih, da kažem, dobre uslove, nemamo čak ni optimalne uslove za rad, ali uvijek, znači, postoji mogućnost da bude bolje, a i gore. Znači, treba biti čovjek i oprezan i realan. Konkretno, mislim, sa tim sredstvima mogli bi da oformimo, znači, studentsku menzu, da se oformi studentska čitaona, što je sigurno, znači, bi pomoglo ne samo studentima, nego i srednjoškolstvima, osnovstvima, svim ljudima koji žele da se obrazuju i da taj način dokratno pomognu cijelokupnom crnogorskom društvu. Naravno, otvore prije nekoliko godina, kako ste zadovoljni? Znači, to je nešto novo u Bijelom Polju. Kako ste zadovoljni tom činjenicom? To je prije svega dobra činjenica, jer mnogo studenta ima da ne bi imali mogućnost uopšte da studiraju. Znači, smatram da treba ljudima obezbijediti jednake uslove. Znači, da svi prije svega imamo jednake šanse da uspijemo. Sad, zavisi od čovjeka individualno da li će i kako će ko to da iskoristi. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Gospodin Čelebić, ovo vidimo, pojedine nevladine organizacije raspolažu milionskim ciframa, vjerovatno da bi radnici dobili otpremnine i za ostale dohodke. Vaš neki komentar? Pa kad čudnemo o kakvim se ciframa radi, stvarno glava boli. Da ne možemo da vjerujemo. Pominjemo Evropu. Ne možemo Evropu ovako. A nećemo se nije Evropa ovako. Dokle se god ne riješe ova pitanja, ovi problemi. Pominjemo sad i ciframa koliko je vlada davala kredita i garant kredita kapu. To mogu kompletno sjeveri. Pogotovo da se pomognu firme koje su mogli da radi, da žive, da stvaraju, da proizvode, da se živi, da od tih privrede i tih preduzeća imaju koristi fabrike, imaju koristi radnici prvo, koji su odatle hranili porodice i opštino normalna stvar. Što tiče radnika, radnička potraživanja su svedena na minimum. Radnička prava su potpuno ugrožena. Radnička prava su ugrožena onog dana i onog trenutka. Mi to stariji radnici i ljudi znamo. Kad su nestali radnički savjeti u fabrike, kad su nestali izvršni odbori i ostala tijela koja se tada pitala, sad funkcija sindikata, razjedinjeni su sindikati, razjedinjeni, ne štite apsolutno u onome smislu kako treba da štite radnička prava, ni ne štite uopšte. Iz kojeg razloga? To ni sami ne možemo da znamo. Jedni su za jedno, drugi su za drugo. Ni oni između sebe nemaju neku saglasnost uopšte oko toga. Hvala vam puno, gospodin Čelebić. Gospodin Janjuševiću, apropo one vaše malo pređašnje priče, imamo jedan prilog koji smo danas snimili u Podgorici, pa predlažem da pogledamo. Naravno, poslije ćemo iskomentarisati. Dakle, poštovani gledalci, slijedi prilog broj 1. Delegacija nevladine organizacije Euromost na čelu s Albirom Mekićem dostavila je crnogorskom premijeru doktoru Igoru Lukšiću dokaze o zloupotrebama mreže za informaciju nevladinog sektora i neistinama koje su na račun njega i njegove porodice, kako je kazao ranije iznijeli listovi 200 dan. On je rekao da će dokaze o zloupotrebama dostaviti ambasadama Italije, Njemačke, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Mekić također ističe da se tendencioznim medijskim natpisima čitav sjever stavlja u negativan kontekst, a stanovnici označavaju kao kriminalci. Mi smo do nas predstavnici nevladine, članovi nevladine organizacije Euromost došli kod premijera, znači i zatražili da nas gospodin Lukšić primi. Dostavili smo mu pismo i dokumentaciju, s obzirom da smo bili gospodina Maurera, znači istu dokumentaciju o zloupotrebama organizacije MANS i lažima koje je ta organizacija sa svojim partnerima, listom Dana i Vijesti, uputila prema meni i mojoj porodici, a to se i dalje dešava, a što je najgore što ta dva lista i ta organizacija i dalje upućuju prema čitavom sjeveru Crne Gore. Znači, mi smo došli u situaciju da su čitav sjever Crne Gore kriminalci. Ja ću vam pokazati samo jedan tekst, znači, koji je izašao na portalu Vijesti, gdje se kaže, možete ga snimiti, na sjeveru se u krv stali putevi šverca heroina sa istoka i kokaina sa zapada, a ovdje kaže još se gradi na bijelom prahu.
Ispade sad mi dolje ubistvo se od posla od heroina i kokaina. I sad nek nas neko da mi postavimo pitanje. Koji će to investitor doći u Bijelo Polje i na sjever Crne Gore investira kad pročita ovo? Ko su ti kriminalci? Ko su vi ljudi što se to Bože brinu za sjever Crne Gore, a lupaju nas sa tekstovima da znači nijedan čovjek, da naša djeca moraju da beže sa tog sjevera? Šta se dešava? Znači, svi se brinu za sjever Crne Gore, a vidite što se dešava. Znači, to se sad dešava ne samo prema meni i mojoj porodici, prema čitavom sjeveru, više se ne bira samo od nečiji interesa. Da bi imali tekstove dobre da se izbaci ili da se neka informacija plasira, a na štetu građana sa sjevera Crne Gore. Mi smo zbog toga došli kod gospodina Lukšića da nas primi, da bi mu sve ove dokaze, i što se tiče i Almera Mekića i sjevera Crne Gore, zloupotreba masa, pošto smo došli još do dokaza oko zloupotreba, tiče se izdavanja kancelarije koje oni koriste, ali da je ne širimo, to ćemo isto državnom tužilaštvu da, jer vidimo da ovde ni državno tužilaštvo ne reaguje. Ako ne znaju gdje se nalazi zgrada, stan Igora Čalovića, mi ćemo isto, mi smo tu da im pomognemo, mi smo i to i pismeno rekli. Znači sve što treba, tužilaštvu ćemo pomoći sa informacijama da bi došli, ako je strah, vidim da je nekog strah, ili državu, ili tužilaštvo, s obzirom vidim da se tu blokiraju ulice, najbolje onda, ja mislim da bi dobro bilo da im u vladu blokiraju. A gospodine Mekiću, šta je to novo što ste vi danas predočili premijeru Lukšiću u odnosu na vaše ranije zahtjeve? Znači ja, gospodinu Lukšiću sam predočio sva dokumenta koja sam dostavio i ostalima, znači o svim lažima koje su prema meni i mojoj porodici plasirane preko ovih medija. Također sam dostavio informacije o lažima i neistinima koje se plasiraju prema čitavom sjeveru Crne Gore. Također sam mu dostavio i informacije o novim zloupotrebama, znači novim zloupotrebama te organizacije, a s obzirom da posle ovoga dostavljamo pisma, znači ambasadi Italije, Njemačke, Velike Britanije i Amerike, znači o zloupotrebama kako se daju sredstva za zakup, kako to mogu odjednom 3 sponzora da sponzorišu jedan zakup 39.000 eura i tako te informacije. Ujedno, znači, tražim prijem, gdje hoćemo da nas prijemimo da predočimo i stanje na sjeveru Crne Gore. Znači, teško socijalno-ekonomsko stanje na sjeveru Crne Gore. Opet se niko ne brine oko sjevera. Opet se sve obračuni nekog i nečega u Podgoricu. Pomenuli ste malo čas blokadu. Kako komentarišete da je upravo policija dozvolila da maltene u Donjem Vešu blokiraju saobraćaj i sve ostalo? Ja neću to da komentarišem. Rad mene ja sam rekao, neka blokiraju im vladu, neka uđu pa neka izbacu čitavu vladu na ulicu. Nek dođe na sjever, nek blokira ulicu neko. Mi ćemo je pomoći, nek dođe slobodno. Evo ja je pozivam javno da dođe u Bijelo Polje da blokira ulicu. A da vidimo će li doći. Neće, Boga mi. Sigurno neće. Mislim da se neće osuditi, ali evo pozivam je. Pa nek dođe policija dolje, pa neka zaštiti. Ako hoće kordoni, kogo hoće. Znači, rad nas, slobodno nek uđu, čitavu vladu, nek izvedu na ulicu. To nije naš problem, to je problem ovde Podgoričana koji su to sve dozvolili i države, i državne institucija. Naravno, interesuje me još jedno. Malo prije ste pomenuli stan gospodina Igora Čalovića. Da li ste tužilaštvu dali adresu tog stana? Sve, adresu, znači dokumentaciju, informacije. Vidjet ćemo da li su oni reagovali na tome. Znači, opet kažem, cilj također je dolaska ovdje u vladu da premijerom razgovaramo i o teško socijalnoj ekonomskoj situaciji, ali vlada i dalje ne radi one zahtjeve ne ispunjava koje smo dali na posljednjem protestu 5. marta. Da vidimo kako ćemo i šta je sa radnicima, šta je sa invalidima rada, šta je sa ostalim oštećenim dolje. Znači, svi se brinu za sjever, i jedni i drugi, a u stvari svi radi na štetu građana sjevera Crne Gore. Gospodine Mekiću, pomenuli ste ovaj zakup kancelarija, Mansa. Možete li precizirati o čemu se tačno tu radi i koje su ambasade učestvovale u finansiranju? Možete li precizirati samo? Za svaku informaciju koju plasiram, svi se odmah zainteresuju. Ajde da pustimo, da vidimo, nek se malo između sebe raspitaju. Dajte, danas ste uputili. Evo, ja sam dovoljno rekao. Znači, 3 sponzora, 3 donatora, strana donatora. Upravo zbog toga ćemo da obiđemo te donatore. Znači, mi ćemo, ja vam garantujem, evo, običavam ovdje da ćemo sigurno doći do Evropskog parlamenta da sve ove stvari iznesemo. Znači, nek dođe, nek neko nas priječi. Znači, 3 donatora plaćaju tu kancelariju od 39.000 eura. Šta je sa tim novcem? Pa vidit ćemo. Ajmo, evo, tužilaštvo pozivam nek ispita. Evo, javno pozivam tužilaštvo i gospođu Čarapić, ako je nije strah, ako je strah
Vanje Ćalović i to ćemo mi sa sjevera pa ćemo ih štiti, tako ne mogu i oni da zaštite. Ne znam stvarno šta je razlog. Jeste imali do sad kakvih odgovora od tužilaštva ili bilo? Ne, samo smo davali smo specijalno tužilaštvu, rekli su pokrenuli postupak i davali smo izjave gdje smo im dostavili informacije. Sad je njihovo samo, ja mislim Podgorica nije daleko, blizu je sve tu, njihovo je samo da izađu, a da proverete informacije. Normalno da obavijeste javnost, šta je problem tu? Onda na početku ste rekli da sva ljaga ide na sjever i pomenuli ste pojedine medije koji blate, da kažemo, taj dio Crne Gore, a šta je sa brojnim dokazima o ljudima, s ljudima koji su na potjernicama, gdje se stvarno navodi da je na sjeveru bilo priča kada je u pitanju Šverc? Dobro, to ne govori tužilaštvo, što mene pitate? Tužilaštvo, pitate šta je sa tim potjernicama. Ali nismo svi mi na potjernicu. Ovdje piše gdje je vijesti gdje su iznijeli da je čitav sjever. Znači, na sjeveru su ukrstili putevi šverca heroina sa istog kokaina. Mi se ubismo na sjeveru, koliko svi radimo sa heroinom. Gdje su taj imena? Ko se ukrstio? Znači, daj da se zapitamo da li na taj način oni pomažu sjeveru, pošto vidim svi se bore za sjever, kada dođu izbori, kada dođu protesti, kada dođu... Znači, svi su oni brigu za sjever. A kad treba da izađu neke informacije, pa da vidimo neke izađu informacije da išta se dobro dešava na tom sjeveru. Pa za Boga, ti ambasadori sami dolaze na sjeveru Crne Gore. Pa nek oni kažu kako njih ljudi na sjeveru dočekuju, da su mi svi dolje kriminalci. Kao što objavljuju dani, vijesti, ne znam, pojedine organizacije kao što je MAS.